situacija u Ukrajini se mijenja u našu korist i mi ćemo pobijediti, kazao je ambasador Ukrajine u Crnoj Gori Oleh Herasimenko tokom šetnje koju organizuje grupa građana sa Cetinja svakog 24. u mjesecu na dan invazije Rusije na Ukrajinu. Ukrajinski ambasador ističe da izuzetno cijeni podršku građana Cetinja. Na sam prvet, mi je bezmožno vdjačni. Mi smo bezgranično zahvalni dragim Cetinjanima na ovoj izuzetnoj podršci i uopšte Crnoj Gori na prijateljskom stavu i podršci, jer ovo što su radili Cetinjani, ove svakodnevne šetnje, to je nešto bez presedana u Evropi i svijetu. Znači, mi smo izuzetno zahvalni i mi to visoko cijenimo. Znači, naravno, ja sam optimista, sva ova laž, ova farsa koju rade Rusi u referendumima, takozvanim, ništa to ne ide u korist Rusije i mi ćemo pobijediti. I situacija se mijenja u našu korist. U nešodavnji zajave. Ambasador Herasimenko je podsjetio da je od 24. februara kroz Crnu Goru prošlo oko 40.000 izbjeglih Ukrajinaca, te da se trenutno u Crnoj Gori nalazi oko 10.000 njegovih sunarodnika. Ljudi koji bili pozbavljeni svog majna. Između naših građana u Crnoj Gori ima ljudi koji su izgubili bukvalno sve, svoju imovinu, svoje domove, neko je izgubio svoje rođake, dobio ozbiljan stres. I naravno u Crnoj Gori ovi ljudi koji su otišli, oni su našli iskrenu podršku i pomoć od strane kao zvanične Crne Gore, tako i građana Crne Gore, podršku i solidarnost. I srca, tak i od uredu krajine i od mjesecevoj vlade. Osim građana Cetinje, na protestnoj šetnji su učestvovali i brojni građani Ukrajine koji su utočište našli u Crnoj Gori. Šetnja je organizovana u šutnji zbog tragedije koja je prošlog mjeseca zadesila Cetinje. Podsjetimo, nakon više od 200 dana rata u Ukrajini, iz Ujedinjenih nacija je saopšteno da istraga pokazuje da postoje dokazi o ratnim zločinima u toj zemlji od početka ruske invazije 24. februara.